Bez obzira što je zakonom regulisana hitna i svaka pomoć onima koje zadesi nesreća, ljudi, građani, prvi i najbrže reaguju. Prije države, odmah. Nestvarno brzo. Ljudi uplaćaju novac ili šalju pomoć. U tome smo nekako najorganizovaniji. U haosu funkcionišemo samo u tim vanrednim situacijama. Mislim na narod. Pomoć poplavljenim područjima nakon poplava koje su zadesile našu zemlju još uvijek stiže iz Bosne i Hercegovine, regije i svijeta. Šida Kalbić, predsjednica udruženja žena Đerđef iz Bugojna i humanistkinja Velikog srca, također pomaže porodicama iz poplavljenih područja. Zahvaljujući ovom udruženju porodici Ernada Begovića iz Jablanice, koji je izgubio život spašavajući desetak komšija iz poplava, bit će ustupljen stan u Mostaru. Ernad je zajedno sa ocem Muhamedom spašavao svoje komšije, ali ga je u jednom trenutku odnijela bujica. Osim potpuno opremljenog stana, članice udruženja su donirale i finansijsku pomoć za ovu, ali i druge porodice, potvrdila je za Face predsjednica udruženja Šida Kalbić. Samo je bitno da se useli i da im se da krov nad glavom, što kažu njihovom, a ovaj stan sav namješten, da im ništa ne treba i nikakve, dakle, neće imati nikakvih problema s nama, dakle, mi to želimo da im damo, da i oni dalje kako će da žive, svoj život dao, da se spasio, on svoj život dao. Naša sagovornica ističe i da udruženje Đerđef nudi potpuno opremljenu kuću u Bugojnu u koju mogu useliti dvije porodice iz poplavljenih područja. Elvir Karalić, predsjednik organizacije Pomozi.ba, potvrdio je da će Dino Begić, suprug trudnice koja je izgubila život u poplavama, i njihova kćerka Dalal dobiti krov nad glavom. Donirano je 70.000 konvertibilnih maraka za kupovinu zemlje koju je izabrao Dino, a koja se nalazi u blizini njihove nekadašnje kuće. Donatori, ljudi Velikog srca, će im izgraditi novu kuću. Nedžmin Ambešković, BH Strongman, je objavio da je donator Elvis Hasanović Dini Begiću također donirao automobil Golf šesticu, istog onakvog kakvog je Dino izgubio u katastrofalnim poplavama. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine odobrilo je 1.000.000 konvertibilnih maraka pomoći za Konjic, Jablanicu, Kiseljak, Fojnicu i Kreševo, od kojih će svaka općina dobiti po 200.000 konvertibilnih maraka. Fudbalski klub Željezničar uplatio je 5.000 konvertibilnih maraka za pomoć nastradalim u poplavama. Prikupljeni iznos bit će uplaćen na račun humanitarnog udruženja Pomozi.ba. Klub je prošle sedmice organizovao aukciju dresova sa potpisima svih igrača Želje, na kojoj je prikupljeno 2060 konvertibilnih maraka, koje su također donirane udruženju Pomozi.ba. Zikrija Ahmedbegović donirao je ukupno 10.000 za općine pogođene poplavama. Općinama Kreševo, Kiseljaku i Fojnici donirano je po 1.000 konvertibilnih maraka, Konjicu 2.000 konvertibilnih maraka, a Jablanici 5.000 konvertibilnih maraka. Benjamin Tahirović, bosansko-hercegovački fudbaler i reprezentativac, također se obratio našoj televiziji kako bi donirao 3.000 eura područjima pogođenim poplavama. Uputili smo ga na transakcijske račune općina Kiseljak, Jablanica, Fojnica i Kreševo, no Benjamin je insistirao da Fejsu uplati taj novac kako bismo ga mi dalje rasporedili. Zahvaljujući našem reprezentativcu, općinama Kiseljak, Fojnica i Kreševo donirano je po 1.000 konvertibilnih maraka, dok je Jablanici kao najteže pogođenom području donirano 2.000 konvertibilnih maraka. Hrvatski Crveni križ do sada je za pomoć stanovništvu Bosne i Hercegovine prikupio oko 200.000 eura. Sva prikupljena sredstva odmah se uplaćuju na žiro račun Društvu Crvenog križa Bosne i Hercegovine kako bi se što brže osigurala pomoć onima kojima je najpotrebnija. Osim finansijske pomoći, pomoć su pružili i na terenu. Vlada Kosova na elektronskoj sjednici odlučila je da izdvoji 200.000 eura pomoći za oporavak od elementarne nepogode pogođenim područjima u Bosni i Hercegovini.